iskoristim priliku da izrazim svoje zadovoljstvo da nas ovdje u Zenici prisustvujemo obilježavanju 70 godina od zajedničke deklaracije i 110 godina od smrti rahmetli Fadla Imamovića. Ovo su za nas u islamskoj zajednici naravno značajni datumi. Želimo na ovaj način obilježiti i ukazati na važnost onoga što su naši preci učinili u prethodnom periodu i na neki način se obavezati da nastavimo na isti način boriti se za našu domovinu, za prava naših ljudi u Bosni i Hercegovini i naravno suprotstavljati se svim onim destruktivnim snagama koji bi željeli da ugroze naše društvo i naše postojanje ovdje na ovom području. U ime islamske zajednice želim se zahvaliti naravno univerzitetu, pravnom fakultetu, našoj islamskoj zajednici na ovom prostoru, naše mufti i kazati da ćemo, kao što sam već kazao, nastaviti naravno raditi na ostvarivanju svih ovih ciljeva o kojima ćemo i danas evo govoriti. Hvala. Kao suorganizator i kao inicijator ili jedan od inicijatora današnje konferencije naučnog skupa, čast mi da se mogu obratiti i osloviti nekoliko važnih ideja koje stoje u počelu današnje skupa. Dakle, današnji skup ima tri nosive ideje. Prva ideja jeste sjećanje na 80 godina Zeničke rezolucije kojom su zenički muslimani i islamska zajednica u cjelini stala iza nezaštićenih, iza obespravljenih, iza etničke skupine kojoj je bilo namijenjen genocid. Upravo Zenička rezolucija koja je potpisana u Sultan Ahmedovoj medresi 26. maja 1942. godine spasla je od genocida, od zločina većih razmjera, dakle bosansko-hercegovačke Rome, od one sudbine koja je zadesila Rome i Hrvatske, Rome i Srbije. Stoga, naravno, to je dokument koji je ponos i dika, jedan od najveličanstvenijih dokumenata u historiji Zenice. Drugi značajan događaj jeste sjećaj na Fadla Imamovića koji se može ubrajati i po mišljenju meritornih autoriteta, smatra se najznačajnijom ličnošću u Zenici u polovinom i drugom polovinom 20. stoljeća, koji je svojim intelektualnim, svojim političkim radom predstavljao, dakle, srž, okosnicu političkog društvenog rada Zenice i okoline. I treći događaj, naravno, treća ideja jeste društveni aktivizam, jeste građanski aktivizam, građanska hrabrost, s obzirom da ova ideja građanskog aktivizma i građanske hrabrosti naprosto ujedinjuje ove dvije ideje, dvije Fadla i Mamoća, koji je bio glavna ličnost koja je vodila Zeničku rezoluciju i naravno Zeničku rezoluciju kao projekat zeničkih muslimana, bošnjaka i cjelokupne islamske zajednice. Hvala vam velika, cijenim da će radovi koji su predviđeni da budu izloženi i dakle dostatno dati argumentaciju i podlogu ovim našim tezama. Hvala lijepo. Danas je Univerzitet u Zenici suorganizator ove konferencije koja još jedan put potvrđuje opredjeljenost univerziteta da je neophodno da univerzitet u Zenici sarađuje sa društvenom zajednicom. U ovom slučaju je to Muftiluk i kulturno društvo Bošnjaka Preporod. Tako da mi baštinimo i nastavljamo takve tradicije. Ovo je prilika da se na neki način sjetimo ljudi koji su zadužili ovaj grad, da vratimo sjećanje. Mnogi su i zaboravili za Zeničku rezoluciju, zaboravili su za ta imena kao što je Fadil Imamović. Mi smo prije 10 dana imali priliku da govorimo o Muhamedu Sejdu Serdareviću. Ovaj grad je iznjedrio još mnogo lijepih poznatih imena kao što je Kemal Kapetanović, Ezher Arnautović i vjerovatno u dogledno vrijeme i o tim ljudima će biti riječi na ovom univerzitetu. Da se posjetimo toga, da prenesemo ta njihova iskustva na mlađe generacije i da se to ne zaboravlja. Zahvaljujem. Srdačno selam i pozdravljam sve prisutne i novinarima. Hvala na odzivu i praćenju današnje naučne konferencije. Obraćam se ispred Bošnjačke zajednice kulture Preporod Zenica i izražavam svoju zahvalnost i Univerzitetu Zenici i Muftijstvu Zeničkom na jednoj koordinaciji sinhronizovanoj aktivnosti akademske, kulturne i vjerske institucionalne organizacije u Bosni i Hercegovini, znači sva tri nivoa, danas su zajedno
tu da obilježe 110 godina od rođenja Fadla Imamovića i 18 godina Zeničke rezolucije. Da velike evropske demokratije imaju rezolucije kao što ih ima Bosna i Hercegovina i da imaju imena koja su u vremenu zla, fašizma i tami progovarala jasno i nedvosmisleno o antifašizmu, štiteći vlastite živote na taj način, ali istovremeno i živote svojih komšija, susjeda, Srba, Jevreja i Roma. Vjerujem da bi im te velike evropske demokratije danas podizale spomenike, a dane kad su rezolucije potpisane označavale kao nacionalne dane, dane otpora i da bi to bili dani koji bi se posebno obilježavali i slavili u svijetu. Stoga nama je na ponos, na diku i zadovoljstvo da danas možemo slobodno, jasno i glasno govoriti o antifašizmu, o otporu koji su Bošnjaci Zenice pružili fašistima, Nijemcima, Talijanima, njihovim saradnicima, kvislinzima, ustašama i četnicima koji su i Zenicu 42. i 43. podijelili na dva dijela. U takvom periodu i takvom vremenu valjalo je izdati jednu rezoluciju i stati u zaštitu jedne od najugroženijih grupa, odnosno Roma. Još jednom vam se zahvaljujem i nadam se da će naša konferencija proteći u najboljem redu.